iShow Speed, znači došao u Bosnu. Čovjek, znači, obišao čitav svijet, ali ovdje u Bosni je najgore zaglibio do sad. Pa evo da vidite kakvi smo mi to Bosanci domaćini i šta smo uradili čovjeku. Znači, ko prvo, ko je pustio Nuniju da bude vodič? Aj molim te, ko je pustio? Ko je pustio Nuniju, čovječe, Nuniju, Jebite se! Jebite se! Jebite se! Od svih naših velikana bosanskih, brate, oni našli Nunija da vodi čovjeka, znači, dobro, u Srbiji je bio Čoda vodič, ali ispostavilo se da je Čoda Nikola Tesla spram Nunija, brate. Vidiš šta je Nuniju radio? Znači, iShow Speed u Bosni, 90% u kolima. Šta je ovo, čovječe? 10% kad nije u kolima. Žešći haos. Znači, ovaj majmun Nuni, ko prvo seljačina čovjek. Seljačina čovjek i da nema nekog crnca u Bosni, on je seljačina, gdješ njega pusti da nekog ugošćava. Ko drugo, čovjek hoće da Speed pišao na cest. Šta je ovom čovjeku, ili on dobar u glavu? Ko treće, non stop, znači svaku sekundu dok je on u streamu pjeva jebene sevdalinke, znači ubi u mozak. Ja mogu misliti kako je Speedu bila. Čovjeka ne možeš gledat. Bosnia is... Yeah, see, he told everyone. We are the best, Bosnia number one, bro. See? Now you see. See, he know he told everyone. Ide ti na živce čim se pojavi u kadru, znači, on je bolan. Znate šta je problem? iShow Speed onako ima onaj personality ko on je lud, laje, znate, radi saltove i to. Ali kad stane spram Nunija, iShow Speed izgleda normalan, čovječe. Pa šta je ovo, brate? Šta smo uradili, čovječe? Go pick him up, pick him up. Nah, he gay. Nah, bro. He trolling. He trolling. 10% kad nije u kolima iShow Speed. Ili guraju ga u neka sponzorstva, znači aj vam u pizzeriju u Menhe, brate, moj kolega, znači na Iliđi drži, ajde pojedi 20 pizza. Ili, brate, dođe Cypher da vam u čovjek svoju neku tam nagradu za 1.000.000 streamova na Spotify ili šta već, da je on njemu, čovječe, znači niđe veze. Čovjek samo, znači, koriste ga za promocije, nikomu ništa nije pokazao, ne zna ni gdje je bio sin. Čovjek nije vidio ni Sarajeva, ni Bosne, ni ničeg, ljudino. Ljudi samo vidjeli, ovo će nam donijeti para, idemo sad sva sponzorstva na njega. I još jedan problem, vidi šta je Nuni uradio, brate. Ko je ga pustio, jebo ga otac, znači, vidi sad. Umjesto bolan da čovjek pazi gdje će ga odvesti i da ne napravi haos, on je jarane svima dojavio lokaciju Speeda. Znači, on je svima dojavio lokaciju, okupilo se 1.000.000 ljudi oko njega, nije mogao ništa ni vidjeti. Čitav dan mora hodat dok svi bulje u njega, znači uništio čovjeku čitav experience u Bosni. I ja ne mogu da vjerujem koliko je čovjek retardiran. Ništa mu nije pokazao, ništa, znači nije uradio zanimljivo. Samo je čovjek, znači, bukvalno utrpavan u sponzorstva neka koja je Nuni napravio i bukvalno ga iskoristio za pare. Nije mu ništa pokazao, nije mu dao zrno kontenta. I znate šta? Ja mislim da je perfektan vodič postojao. Jedan youtuber koji bi bio perfektan vodič za Speeda, brate, koji bi zapravo učinio ovo dobrim iskustvom. A ja mislim da je to Vanimi, brate. Da smo dali Vanimiju da vodi Speeda Sarajevo. Ja mislim da bi to zapravo na nešto ličilo, brate. Ko prvo, Vanimi je naš youtuber iz Bosne i čovjek nije toliki retard ko Nuni, jebote. Znači, bilo bi ono pravo zanimljivo, ja mislim. Da je to bolje organizovano, jer Vanimi nije levat da svima javi lokaciju i da 20 sponzorstava nabaca na čovjeka. Znači, ja mislim da bi to pravo valjalo. Ali, pošto smo ovog čovjeka pustili, neće on nikad više vam doći, znači za života, sine. On je ovu državu prekrižio, jebi ga, brate. Tako da eto, pišite šta vi mislite, da li je Nuni levat, da li će se Speed možda nekad vratiti, da? Ja, to je to što se tiče ovog videa i izvini Speed, brate, ako gledaš, izvini Speed, molim te, javi se meni sljedeći put, ja ti dajem tur Tuzle, brate.